Tragična sudbina Marije Milošević. Kćerka Slobodana Miloševića je pucala na Čedomira Jovanovića u noći hapšenja. Evo zašto nije hteo da svedoči protiv nje. Porodica Milošević-Marković poslednji put je na slobodi bila na okupu u noći između 31. marta i 1. aprila 2001. godine, kada je nekadašnji predsjednik SR Jugoslavije Slobodan Milošević uhapšen. Te noći u Vili Mir na Dedinju ušao je Čedomir Jovanović, koji je praktično ispratio Miloševića na putu zatvor. Ta scena deo je večerašnje treće epizode serije Porodica, koja prati poslednjih 48 sati koje su Miloševići proveli u Vili Mir pred hapšenje nekadašnjeg predsjednika pre 5 godina Čeda Jovanovića. U intervju za Ekspres ispričao kako je protekla ta istorijska noć. Na mene je pucala Marija Milošević, rekao je Jovanović.